Iako su juče zabeležili minimalnu pobedu u susretu sa Hajdukom iz Beške u utakmici 33. pretposlednje kola, fudbaleri Radničkog i Šida će morati da sačekaju posljednje 34. kolo i gostovanje u Erdeviku da bi znali konačan plasman u ovogodišnjem prvenstvu Vojvođanske fudbalske lige Grupa Jug. U jučerašnjoj utakmici gol odluke pao sredinom prvog poluvremena, strelac je bio Stojšić, da bi nastavak susreta prošao bez postignutih golova. Ja sam rekao ove nedelje njima da je ova nama utakmica, bukvalno cijelo prvenstveno staje u utakmicu. Mislim da su oni malo ušli pod pritiskom, tako da to se vidjelo na terenu. Mislim da nisu dali svoj maksimum, oni mogu mnogo bolje. Međutim, ja i razumijem, ovo je mlada ekipa koja je u stvaranju, koja nije naučila da igra pod pritiskom. Tako da mislim da ćemo iz utakmice utakmice napredovati i mislim da ova ekipa zaslužuje da ostane u ovoj ligi. Dakle, konačan redosled u ovoj ligi, odnosno imena klubova koji će napustiti, kao i ekipa koja će igrati u predstojećem baražu, da će posljednje kolo koje je na programu u nedjelju 9. juna.